U Šatorovićima kod Brčkog održan je peti sajam trešnje. Cilj je promocija kvaliteta i ponude ovog voća kao i tržišno-privrednih potencijala plantaža podmajevičkih sela. U podmajevičkom brčanskom selu Šatorovići uzgaja se 28 sorti trešanja. Vrijedni domaćini očekuju da će im sajam omogućiti lakši put do tržišta. Imam u zasadu više od jednog hektra trešnje. Zastupljene su razne sorte, od koje je najviše burlata. I on je već sad u 8. i 9. godini nije pokazao pravi znači rod. On tek sad u 10. i 12. godini urađa. Trešnju kad uspijemo napraviti 28+, možemo za nju dobiti umjesto 2 marke 2 eura. Znači trebamo postići proizvodnju, kvalitetu, da imamo robu za izvoza i nije problem. Može se od toga jako dobro živjeti. Brčko ima kapacitete za unapređenje voćarske proizvodnje. Preduzeće Bosnaplod može skladištiti 8000 tona smrznutog voća. Glavni preduslov je obezbeđenje tržišta. Bez obzira na trenutne probleme u ovoj oblasti, mislim da poljoprivreda ostaje okosnica razvoja Brčkog distrikta. Mi imamo odlične potencijale za razvoj poljoprivrede, naročito u segmentu voćarstva. Prije svega cilj je da promovišemo proizvodnju, vrlo kvalitetnu proizvodnju, i kao što smo i naglasili, imamo proizvodnju za evropsko tržište, tražimo put otvaranje vrata evropskog tržišta. Za poljoprivredne podsticaje za primarnu proizvodnju u 2017. iz budžeta distrikta planirano je 8,7 miliona maraka. Međutim, sem primarne proizvodnje mora se pokrenuti i agroindustrija kako bi se na strana tržišta plasirao gotov proizvod.